Poštovani gledalci, moje ime je Milica Karanović, a vi pratite turističke vesti. U hotelu Palas održani su sedmi po redu međunarodni gastronomsko-turistički susreti srednjih stručnih škola GATUS 2018, a ovogodišnji domaćin je ugostiteljsko-turistička škola sa Savskog venca. Na manifestaciji koja je trajala 3 dana učestvovalo je 12 škola i preko 100 učenika i profesora iz Slovenije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Srbije. Mislili smo na početku da se bomo samo srećali, takmičili, družili, međutim prerasli smo u nešto više, u jedno udruženje u koje smo uključili po 3 škole iz svake bivše republike, iz naše zajedničke države Jugoslavije. I cilj toga projekta je bio da mladi, posle svih ovih situacija koje su se dešavale u prethodnom periodu, upoznaju sami sebe, njihov način života, rada i da se počnu družiti i možda drugačije razmišljati nego tako kao što ih mi učimo, u stvari šta im mi plasiramo. To je bila prva ideja. Ja sam inače po rodu iz Bosne, iz Drvara. Udata sam u Sloveniji i ova cijela priča je krenula nekako na neke uspomene nekadašnjih univerzijada, kada smo se studenti družili. Glavni cilj svega ovoga jeste druženje. Druženje uz to takmičenje koje je stvarno na jednom nivou, ocjenju ga kvalitetne komisije, tako da imamo združeno jedno i drugo. Tako da ovih 7 godina, ovo je 7. godina, 7. srećanje, se navezalo puno kontakata, jako puno je došlo i učenika iz Srbije kod nas na praksu, jer se povezujemo u projektima međunarodne razmjene. Bili su kod nas na praksi, iz Beograda imamo i bivše učenike koji su naši studenti. Mi smo krenuli sa idejom da idu po 2 škole zbog same organizacijske problematike, da smo mi u jednom hotelu, da smo zajedno cijelo vrijeme. Smo se nekako odlučili da budu to po 3 škole, jer uvijek jedna škola iz nekakvih razloga nije prisutna. Ove godine je, mislim da je 12 škola, dolaze iz Crne Gore, Bar i Herceg Novi, iz Hrvatske dolazi Opatija, Poreč, Osijek, iz Slovenije Radovljica, Maribor i Novo Mesto, iz Srbije je Smederovo, Leskovac i Beograd, iz Bosne i Banja Luka, a Makedonija, žao, u zadnjem momentu je otkazala jer imaju sad neki referendum, ne znam, i su profesori, direktori, svi su zauzeti, tako da su se izvinuli i ove godine neće nastupati. Zamjenik predsjednika gradske opštine Savski venac Zoran Kocić je istakao značaj organizovanja ovog međunarodnog takmičenja ugostiteljsko-turističkih škola. Mi smo veoma ponosni što imamo jednu ovakvu školu kao što je ugostiteljska turistička škola na našoj opštini, koji predstavlja jedinstveni spoj obrazovanja i privrede. Utrudit ćemo se i dalje da im pomažemo i uvek ističem i ovom prilikom istaknuo odličnu saradnju koju opština ima sa ugostiteljskom turističkom školom. I sveg srca podržavamo ovakve manifestacije koje stiču učenika. Sajam mode i lepote će se održati na Šumadija sajmu u Kragujevcu u periodu od 5. do 7. oktobra pod pokroviteljstvom grada Kragujevca. Svoje unikatne komade garderobe, obuće, aksesoara predstavit će brojni dizajneri, od kojih ćemo izdvojiti Batu Spasojevića, Aminu Hasanbegović, Milenu Radović i mnoge druge, a svakako neće nedostajati ni proizvođača iz spomenute oblasti, koji će na sajmu predstaviti svoje kolekcije po specijalnim sajamskim cenama. Brojne revije samo su deo ovog modnog spektakla koji će se dogoditi u oktobru u srcu Srbije. Segment lepote predstavit će promocijom svojih proizvoda, ali i stručnih predavanja, savjetovališta, razmjene iskustava i brojni kozmetički centri i saloni, ali i distributeri i uvoznici kozmetičkih proizvoda i preparata.
U ulici Kralja Petra I u Somboru 5. i 6. oktobra biće organizovan festival cveća. U vremenu od 8 do 20 časova izlagači će izložiti svoje proizvode, a posetioci će biti u prilici da uživaju u raznovrsnosti ponude i lepoti cveća i da kupe ono što požele. Pratili ste turističke vesti, hvala vam na pažnji i doviđenja.